وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أتبسمو ساموكاو ميلوست سvieto vima poslali. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل الأقدة من لساني يفقه قولي وبعد تياني قلاتلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دبردشلي وثيقلوس بردعواني ميلوست سفيتووما وكويم o الله وكتبارك وتعالى poslanika. Govorimo o محمد صلى الله عليه وسلم U nekoliko prethodnih naših druženja dotakli smo se teme porijekla poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa Pa smo između ostalo kazali da je Muhammed sallallahu alaihi wa direktni potomak Ismaila alaihi wasallam, koji je sin Ibrahima alaihi Selam. S tim u vezi poslanik sallallahu alaihi wa najčasnijeg je porijekla od svih ljudi, obzirom da je jedan od njegovih predaka Allahov prijatelj Ibrahim alaihi salam. Ulema se dalje razilazi od Ibrahima do Ismaila, ko su poslanikovi s.a.v. preci. A zatim od Ismaila do Adnana isto tako postoji nekoliko predaja o njegovim precima, međutim nemamo tačne podatke. Ono u što smo sigurni jeste porijeklo poslanika Muhammeda s.a.v. od Adnana pa sve do poslanika Muhammeda s.a.w. Dakle, između njega i Adnana bilo je 20 ljudi koji su poznati, jeli, koji su poznati čija imena su zabilježeni u knjigama, u knjigama Sirije poslanika s.a.w. Govorio sam ti također da je poslanik s.a.w. Uh, od plemena Kurejš, da je on lično kazao da je Allah te barake od taala od sinova Ismailovih odabrao Kinanu, a to je jedno veliko pleme, a zatim da je od Kinane odabrao Kurejš, Isto tako da je od Kurejša odabrao Benu Hašim, a to je pod ogranak plemena Kurejš kojim pripada Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. I na koncu nam kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam da je on od Benu Hašima najodabrani. Dakle, odavde vidimo da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam porijeklom iz plemena Kurejš, pa smo isto tako ukazivali o njegovim eh, bližim predsima, to jeste o njegovom pradjedi i njegovom i njegovom djedu Abdulmutalibu. Pa smo kazali da je Abdulmutalib čovjek koji je sin Hašimov, a da se Hašim oženio jednom ženom iz Jesriba, a to je današnja Medina, krada Allaho poslanika sa oselem. Međutim, Hašim je preselio dok je još njegova supruga bila trudna sa Abdul Mutalibom, pa je ona otišla u Medinu i ne znajući, jeli, ne znajući, jednostavno krijući tu svoju trudnoću od svojih djeverova iz plemena Korejiš kako oni ne bi uzeli to dijete sebi. Međutim, jedan od Amidža, Abdul Mutaliba, saznaće za to dijete kada je bio na jednom od svojih trgovačkih putovanja i to dijete će povesti sa sobom u Meku. Njegovo ime bilo je Šeibetul Hamd, ali obzirom da da je on Abdul daga Mutalib doveo u, me, u Meku. Svi će misliti da je to u stvari a, Abdul a, da je to rob Mutaliba, pa će ga s tim u vezi nazvat Abdul Mutalib. I to je poslanikov, sallallahu alejhi ve sellem On je imao više sinova i više kćerki. Jedan od tih njegovih sinova bio je Abdullah. Abdullah je jedan od najmlađih sinova Abdul Mutalibovih koji je trebao biti žrtvovan a kazivali smo o tome da je Abdul Muttalib kada je pronašao zemzem zavjetovao se gospodaru svjetova da ako mu ikada podari desetoricu sinova da će jednog od njih žrtvovati u ima Allah. Pa je palo na to da Abdullah bude žrtvan u ima Allah, međutim a bilo mu je teško da ga žrtvuje. Narod u Mekije nije pristajeo na tu stvar, jer bilo im je to odbojno, pa su umjesto Abdullaha žrtvovali stotinu deva i od tog vremena datira i poznata krvarina u islamu, a to je da za jedan ljudski život krvarina iznosi stotinu, stotinu deva. Kada Abdullah nije bio žrtvovan i kada je već porastao u mladalačkog doba, njegov otac, njegov otac Abdul Muttalib, odlučuje da ga oženi. Dakle, Otac poslanika sallallahu alejhi ve sellem zvao se Abdullah, a njegova majka zvala se Amina. Nažalost nemamo mnogo podataka o ove dvije osobe, a i prirodno je da nemamo mnogo podataka o njima iz jednog prostog razloga. Oni su živjeli veoma kratko, dakle živjeli su veoma kratko jer su obodvoje preseli jako mladi, to je jedna stvar. Druga stvar, nemamo mnogo podataka jer niko u stvari i nije znao da su oni roditelji najudaranijeg čovjeka na Dunjaluku. Samim tim niko i nije posebno bilježio isječke iz njihovih života i niko se posebno nije ni prisjećao njih. Obzirom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tek nakon 40. godine svoga života dobio svoju prvu objavu, njegovi roditelji su već odavno, odavno više prije nekoliko decenija već preselili, pa samim tim niko ih se niko ih se i ne sjeća. S tim u vezi nemamo, nemamo mnogo podataka o njima, dakle o o o, o, o ocu poslanika sallallahu alejhi ve sellem Abdullahu i o njegovoj majki Amini. Ono što za sigurno znamo, to ćemo ispomenuti inshallah, jeste da je Abdul Muttalib odlučio da oženi svoga sina Abdullaha, i on mu je lično pronašao nevjestu, odnosno pronašao je mladu, Uz, o, odabrao je da to bude kćerka od, poglavana, od, od poglavara, uh, od poglavara plemena Benu Zuhra, a Benu Zuhra su isto tako bili e, uh, Kurejšije, pa je Abdul Mutalib lično odabrao suprugu svome sinu Abdullah, odnosno kćerku dakle, ovog poglavara iz plemena Benu Zuhra, a njeno ime bila je, bilo je Amina bint Wahb. Dakle, Amina bint Wahb je odabrana da bude supruga Abdullahu ibn Abd, Abdul Mutalibu njih dvoje, nažalost, neće živjeti dugo. Naime, karavana koja se već spremala da ide na sjever, bila je već opremljena robom, opremljena da ide u trgovinu u Šam, a Abdullah je bio jedan od članova koji treba da krenu i da se zapute putem te na put sa karavanom. Tako da su njih dvoje stupili u brak. Abdullah je proveo veoma kratak vremenski period sa Aminom bin Wahb. Ulema navodi da je taj period sigurno kraći od sedam dana, dakle samo par dana njih dvoje su bili zajedno, a nakon toga Abdullah je napustio svoju suprugu i otišao na ovo trgovačko putovanje, najdajući da će se vratiti naravno i da će ponovo susresti svoju svoju suprugu. Međutim, Allah je odredio da Abdullah kada je krenuo na to trgovačko putovanje i kada su bili e, obavili ali ono što su poslom kojim su krenuli u Šam, u povratku u povratku kod u Jetribu u gradu Jetribu Abdullah će da se razboli pa će karavana nastaviti put sve do Mekke a on će ostati kod svojih rođaka iz plemena Benu Neđar dok malo dok malo jeli, prizdravi međutim Allah je tako odredio da je Abdullah preselio preselio od te bolesti i da je pokopan, ne, ne zna mu se mezar, dakle ne zna se kabor gdje je pokopan Abdullah, otac poslanika sallallahu alaihi wasallam, pokopan je negdje u Medini, karavana se vratila u Meku, Amine sada dočekuje karavanu sva sretna, misleći da je njen suprug se sada vraća s njima, e, ona već sada zna da je u drugom stanju i da je trudna sa poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam, navodno da će to djete postati poslije poslanik sallallahu alaihi međutim, e, zatiče je tužna vijest, a to je da Abdullah nije, e, nije sa karavanom, odnosno da je Abdullah preselio na bolji svijet i da je ona od tog momenta hudovica. Dakle, žena, majka poslanika sallallahu alaihi wa sallam, već od prvih dana braka sa Abdullahom Proživila je sa njim veoma kratak vremenski period. Ostala je u drugom, je u drugom stanju. Abdullah je preselio dok je poslanik s.a.v. još uvijek bio u utrobi svoje majke. Amina bin Tuahb sada ostaje sama. U utrobi nosi Muhammeda s.a.v. i naravno za nekoliko mjeseci to dijete treba da dođe na ovaj svijet. O tome kada je rođen poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa postoji jako razilaženje kod islamskih učenjaka. Naime, opće prihvaćeno mišljenje jeste da je Muhammed sallallahu alaihi wasallam rođen 12. rabijul awwala. Dakle, da je rođen 12. rabijul awwala u godini slona. A godina slona jeste ona godina kada je Ebraha sa vojskom iz Jemena došao u Meku sa namjerom da struši Kjabu i to je negdje bilo godine 570. godine po Isao alaihi salam. Dakle, znamo, odnosno, predpostavljamo da je godina slona bila 570. godina po Isao, a ono što je opće prihvaćeno mišljenje kod muslimana jeste da je Muhammed sallallahu alejhi rođen 12. Rabiul Awala. Međutim ulema se i te kako razilazi po ovom pitanju, odnosno po pitanju dana rođenja poslanika sallallahu alejhi ve Ono što mi za sigurno znamo jeste da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rođen uh, u ponedjeljak. Naime on nam je to lično kazao Muhammed sallallahu alejhi da je dan u kojem se on rodio bio dan ponedjeljka. To je dakle stvar na koja je potvrđena, koju sigurno znamo da se rodio u ponedjeljak. Isto tako otprilike znamo i godinu, dakle to je godina slona. Ono oko čega se razlijemo jeste dan i datum i mjesec rođenja poslanika sallallahu alihi wasallam. Naime, Uh, podatak da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rođen 12. Rabiul Awwala uh, zabilježen je u knjigi u, u, u knjizi Sire odnosno knjizi životopisa poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem jedno je od najstarijih ako ne najstarijoj a to je Sira ibn Ishakova Sira dakle ibn Ishakov životopis poslanika sallallahu alejhi ve sellem navodi nam ovaj podatak da je on rođen 12. Rabiul Awwala Međutim, drugi učenjaci koji su došli nakon Ibn Ishaqa spominju druge datume bitno je napomenuti da Ibnu Ishak u svojoj siri ne spominje nam lanac prenosilaca. Dakle, nema seneda lanca prenosilaca po kojim bi mi znali ko od koga je čuo tu predaju pa da tvrdimo da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam rođen 12. grabiul awala. Nego je Ibnu Ishak navodi onako bez lanca prenosilaca. Nego kaže od sebe da je Muhammed sallallahu alaihi wa rođen 12. grabiul awala. Ako pogledamo drugu knjigu, knjigu Tabeqat od Ibn Sa'da, vidjet ćemo da se ulema, odnosno da Ibn Sa'd već tu spominje razloženje kod uleme i kaže da je opće prihvaćeno ili poznato mišljenje da je Muhammed s.a.v. rođen 12. rabijul awwala, ali da neki ljudi navode da je rođen drugog ili da je rođen 8. rabijul awwala. Dakle, to su sad već nekoliko mišljenja po pitanju kada je rođen Muhammed s.a.v. Ibn Kathir nam isto tako navodi nekolicinu različitih stavova o tome kada je rođen Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Pa on nam kaže ovako, nekoliko je mišljenja kod uleme po pitanju rođenja Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Jedno od prvih mišljenja jeste da je rođen drugog Rabiul Awala. Dakle, prvi datum, drugi Rabiul awwal. Zatim kaže Ibn Kathir, a drugo mišljenje isto tako prihvaćeno kod uleme jeste da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam rođen osmog Rabiul awwala. A treće mišljenje koje nam spominje i navodi Ibnu Ketir u, svoj, u svojom dijelu Al-Bidaya wa Nihaje, odnosno početak i kraj, jeste da je Muhammed sallallahu wasallam, u stvari rođen desetog rabijul awala. I ovo su dakle ta tri poznata i priznata mišljenja kod uleme, drugi, osmi i deseti rabijul awwal a na kraju nam navodi četvrto mišljenje i kaže a opće prihvaćeno mišljenje ili poznato mišljenje, mišljenje koje je rašireno kod narodnih masa, jeste da je Muhammed sallallahu alihi wasallam rođen 12. rabijul awala. Dakle, ovo su neki od datuma a, a, koje Ulema spominje po pitanju rođenja Muhammeda sallallahu alihi wasallam. Vidimo, dakle, velika razilaženja kod njih po pitanju samog datuma koja variraju između drugog i dvanestog, neki spominju deseti, neki spominju osmi rabijul awal. Samim tim sva ova mišljenja su spominuta u knjigama Sire, u knjigama Hadisa kod Uleme i ona su kao takva prihvaćena. Veoma je bitno napomenuti da postoje učenjaci koji smatraju da Muhammed sallallahu alaihi wa sallam uopće nije rođen u mjesecu Rabiul Awal. Oni navode da je on rođen u mjesecu Ramazanu, drugi navode da je rođen u mjesecu Šabanu i tako dalje. Sve ovo nam govori da ne postoji konsenzus po pitanju datuma rođenja Muhammeda sallallahu alaihi wa Dakle, sve ove stvari koje smo sada spomenuli jasno nam ukazuju na činjenicu da ne postoji tačno precizan dan za koji bi mi mogli tvrditi da je upravo tog dana Muhammed sallallahu alaihi wa sellem rođen. Zašto je to tako? Odnosno zašto je 12. debil awal opće prihvaćeni datum? Inša Allah, nakon kraće pauze ostanit se na to na to pitanje. Donesite salavat na Muhammeda sallallahu alaihi wa sellem a mi se vraćamo nakon kraće pauze. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا A tebe smo samo kao milost svijetovima poslali. Bismillah wa salatu wa salamu ala Rasulila Muhammadu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dobrodošli nazad u naš serijal u kojem govorimo o životu od najodabranijeg poslanika Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, a to je naš ciklus Milost svjetovima. Kazali smo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rođen u Mekki od oca od oca uh, Abdullaha i majke Amine, odnosno su to njegovi roditelji da je ostao bez svoga oca dok je još bio u utrobi svoje majke i da je datum njegovog uh, rođenja i te kako diskutabilan kod uleme i da ne postoji ni jedan autentičan dokaz, odnosno ni jedan jasan kategorički dokaz koji bi nam potvrdio da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rođen u određenom određeni dan, određeni datum postavlja se pitanje zašto je onda prihvaćeno mišljenje kod narodnih masa i kod muslimana općenito da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rođen 12. Rabi'ul Awwala. Nekoliko je razloga zašto je to tako, a ja ću spomenuti samo neke. Jedan od prvih razloga zbog čega su ljudi prihvatili da je mišljenje da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rođen 12. Rabi'ul Awwala jeste Ibnu Ishaq, odnosno njegova sira, njegov životopis. Naime Ibnu Ishaq je prvi čovjek koji je zapisao siru poslanika sallallahu alejhi ve sellem njegovo djelo je jedno od najuglednijih najcjenenijih sira ikada napisanih obzirom da je izuzetno izuzetno staro djelo odnosno da je došlo od nakon života poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nakon smrti ashaba To dijelo koje je napisao Ibn Ishaq, Ibn Ishaq je izuzetno cijenjeno kod uleme i upravo u tom dijelu spominje se mišljenje da je Muhammed sallallahu alaihi wa rođen 12. rebjul awwala Međutim, sam Ibn Ishaq ne navodi nam lanac prenosilaca ove predaje pa samim tim kažemo da ona se ne može uzeti kao apsolutno tačna iako činjenica da je Ibn Ishaq navodi govori nam o tome da je to mišljenje izuzetno, izuzetno jako. Međutim, kažemo nemamo kategorički jasan dokaz da je 12 ربي الأول دان كداس محمد صلى الله عليه وسلم رديو Drugi razlog zbog kojeg je 12. Rabiul Awal prihvaćen kod muslimana jeste da su vladari kada su prvi put odlučili da slave rođendan poslanika sallallahu alaihi wa sallam, odnosno da naprave svećanost u, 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 pogledu njegovog, njegovog rođenja, odabrali upravo ovaj datum. Dakle, oni su uzeli dan 12. Rabiul Awala da ga slave kao dan rođenja Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kada se to desilo? Naime, Egiptom je nekih 500 godina nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem vladala jedna dinastija koja se zvala Fatimije. Oni su bili šitska dinastija, vladali su Egiptom i upravo su oni ti koji su prvi uveli u praksu proslavljanje i slavljenje Mevluda. Naime, vladari Fatimija bili su takvi da su u praksu uveli nekolicinu festivala koje su organizovali u svom, u, svom, u svom kraljevstvu. Dakle, oni su pravili različite festivale kako bi pridobili ljude i kako bi ljudi sa različitih strana svijeta došli kod njih i naravno zbog ekonomske situacije i tako dalje. Iz istog razloga ljudi i dan danas vole festivale, organizuju festivale i tako dalje kako bi se narodne mase zadovoljile. Istu stvar su radile i Fatimije. Dakle, oni su imali nekolicinu festivala, nekih navode čak i do 30 različitih festivala tokom godine, pa samim tim njima je išlo u prilog da imaju još jedan dodatni festival koji bi im naravno pospješio njihovu ekonomiju i koji bi okupio narod, okupio narod, a da taj narod bude bude za njih. Naime oni su odlučili da u praksu uvedu jedan dodatni festival, a to bi bio festival Mevlud, ili Mevlud ili rođenje poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Pa su taj festival proširili među svijetom i kazali da će se 12. Rebi ul svake godine održavati posebna ceremonija, a to je ceremonija slavljenja rođendana Muhameda sallallahu sallallahu alaihi Dakle, 517. godine po hijri, prvi put su Fatimije u Egiptu slavile rođendan poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Ponavljam ti, 500. godina nakon smrti poslanika sallallahu alaihi wa oni su prvi uveli u praksu da proslave javno rođendan Muhammeda sallallahu alaihi wa Zašto je to tako? Naime, kod Arapa koncept slavljenja rođendana bio je nepoznat. Dakle, ako pogledaš u historiju Arapa prije poslanstva i nakon poslanstva, koncept slavljenja i proslavlja rođendana bio je apsolutno nepoznat. Naime, vidi se da oni nisu imali ni kalendar, odnosno poznato je da nisu imali kalendar, poznato je da nisu bilježili dane i datume kada se nešto zbivalo, nego su po velikim događajima pamtili određene stvari. Samim tim nezamislivo je kod Arapa bilo da se pamti određeni dan, određeni datum, a isto tako nezamislivo je bilo kod njih da se slavi i proslavlja taj dan. Samim tim kažemo da e, koncept i proslave rođendana u arapskom društvu bio je i tekako i tekako nepoznat i ponavljam, Fatimije su prvi te koji su uvele proslavu rođendana i za taj datum su odabrali 12. rabi ul-awwal, a obzirom da su oni prvi tiki koji su uveli praksu proslave rođendana Muhammeda s.a.v. taj datum poslije biće preuzeti od strane nekih arapskih vladara u Iraku. Naime, 670. godine po hijri određeni vladari u Egiptu isto tako odlučili da javno proslavi rođendan poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada su se odlučili na taj potez, oni su samo prekopirali ono što su radile Fatimije prije njih, odnosno odabrali su isti datum koji je bio već poznat kod muslimanskih masa, a to je 12. Rabiul awwal kao dan kada se rodio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I oni su iz istog razloga, dakle pravili festival, pravili mevlut, pravili svečanost u pogledu rođenja Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ponavljam, datum je, dakle, odnosno godina je 670. godina po hijri. Mohamed sallallahu alaihi wa sallam preselio je prije nekih šest ili više stoljeća. U cijelom tom periodu, u cijelih tih šest vijekova i više, nikada niko kod Arapa nije proslavio rođena Mohameda sallallahu alaihi wa Dakle, to je što se tiče odabira dana 12. Rebjul awwala da bismo znali zašto je taj dan odabrat i zašto su ljudi jeli, slavili rođendan poslanika sallallahu Jedna zanimljivost kada je u pitanju rođenja Muhammeda sallallahu alaihi wa jeste da nam Sejid ibn Musejib prenosi da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam rođen u podne. Dakle, da je rođen onog momenta kada je sunce na polovini neba i kada je najblještavije što je svojevrstni simbolizam, odnosno da sa sobom nosi poruku, jakog simbola, poruku da je Muhammed sallallahu alaihi wa došao mil, kao milost svjetovima, kao jedna posebna svjetlost, blještava svjetlost koja će sada da obasija Dunjaluk i koja će sada da Dunjaluku ponudi nešto što će i ljude i čovečanstvo cijelo izbaviti iz tmina širka i dovesti ih, dovesti ih na svjetlo obožavanje jednog gospodara, Allah subhanahu wa ta'ala. Kada je u pitanju samo rođenja Muhammeda sallallahu alaihi oko toga su izrečene i napisane brojne, brojne legende. Naime, poznato je i kod ljudi proširene su razne priče, a i u knjigama se pojedini mogu naći da kada se Muhammed sallallahu alaihi wa sallam rodio, da se rodio obrezan, da su ga hurije ogasule, da je učinio seždu kada se rodio, da je podigao kaži prst kada se rodio i sve ostale stvari. Mi muslimani kažemo i odrećemo se od ovih legendi Muhammed sallallahu alayhi wa sallam bio je dijete kao i sva druga djeca. Dakle Muhammed sallallahu alayhi wa nije rođen na neki posebno spektakularan način niti je njegovo rođenje popraćeno na poseban način. Samim tim kažemo ništa od ovih legendi nije tačno ništa od ovih legendi nije ispravno. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rodio se kao ja i ti, kao jedno malo bespomoćno dijete. Činjenica da je on bio Allahov poslanik, da će biti Allahov poslanik sallallahu alejhi ve posle stoji. Međutim kažemo njegovo rođenje nije bilo popraćeno sa nekim posebnim legendama. Sami ti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije se rodio tako što je izašao podignutog prsta, nije učinio sežu kada se rodio i tako dalje. Jedna predaja koju nam je on lično kazao, a za koju mi vjerujemo da je vjerodostojna, i je ovo je jedina predaja kada je pitanju sam čin njegovog rođenja jeste da je kazao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kada me moja majka rađala svjetlost ju je obasjala i potekla iz nje koja je ta svjetlost je obasjala grad Busru u Šamu. Dakle, ovo je ono što znamo za, za, da, da, je, da se desilo za vrijeme rođenja Muhammeda sallallahu alaihi wa Sve mimo ovoga su izmišljotine i legende koje nemaju nikakvog utemeljenja. Naime, poznato je da kada žene rađaju djecu, da niko ne prisustuje tom činu, pogotovo ne od muškaraca, nego da su je vrlo uzak krug žena prisustuje tom činu rođenja. Samim tim rođenje Muhammeda sallallahu alaihi wa proteklo je na jedan običan, normalan način, kao što se rađaju sva ostala djeca, a ljudi koji su došli posle i koji su na nastojali Muhammedu sallallahu alaihi pripisati neke osobine od kojih je on čist, oni su nam došli sa ovim legendama za koje mi kažemo da je Islam od njih potpuno čist. Mi nemamo potrebe za tim legendama jer spominjanjem i pričanjem ti legendi mi u stvari skrnavimo ličnost Muhammeda sallallahu alaihi wa Mohamed je bio običan čovjek, bio je insan od krvi i mesa koji je jeo, pio i tako dalje. Samim tim nisu njegovo rođenje popratile neke dodatne izmišljotine i legende i tako dalje koji bi ga uzdigle na nivo iznad čovečanstva. Nego je rođen kao obično normalno dijete. Njegova majka Amine donijela ga je na svijet kao zdravog muškarca. Njegov djed Abdul Muttalib došlo je u predajama da ga je sedmi dan obrezao. Dakle, obrezivanje je poznato kod muslimana, bilo je poznato i dan danas je poznato i kod židova takođe Dakle, Također čin obrezivanja uh, uradio je njegov djed Abdul Muttalib i sedmi dan po rođenju njegov djed Abdul Muttalib dao mu je ime koje tada nije bilo poznato, neki navode da uopšte nije bilo prisutno, Allah najbolje zna da ovo nije ispravno. Bilo je poznato to ime, međutim to ime nije bilo prošireno kod ljudi. Na ime bilo je, bilo je veoma malo, veoma malo prošireno, a ime koje mu je dao bilo je Muhammed, je li hvaljeni. Dakle Abdul Muttalib je odabrao za svoga sina, odnosno za svoga unuka Muhameda sallallahu alejhi ime Muhammed koje nije bilo tada mnogo prošireno, a koje će poslije postati jedno od najpoznatijih, ako ne i najpoznatije ime na ovom dunjalu. Dakle Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rođen je u gradu Mekki, njegov otac je preselio, njegova majka je još uvijek još uvijek živa, njegovo rođenje nisu popratile nikakve spektakularne pojave, nego je rođen onako kako su rođena i obična djeca zanimljivost jedna koju spominje nam Imam Ahmed u svome, u svome musnedu kada je u rođenje Muhammeda sallallahu alihi wasallam jeste da kada se Muhammed rodio da je njegov amidja Ebu Leheb, ona isti Ebu Leheb koji će poslije postati njegov veliki, otvoreni, javni neprijatelj. Ebu Leheb se i tekako i tekako obradovao rođenju, rođenju sina od svoga brata, a to je rođenje Muhammeda sallallahu alihi wasallam. Obradovao se toliko da kada mu je robinja, a zvala se Thuwejba. Thuwejba kada mu je donijela vijest o rođenju Muhammeda sallallahu alihi wasallam i dotrčala do njega i kazala mu radosnu vijest da je Amina na svijet donijela zdravog muškarca, Ebu Leheb se toliko obradovao da ju je kazao zbog tog moštuluka, odnosno zbog te radosne vijesti koju si mi donijela, ja te oslobađam, ja te oslobađam pa si sad sloboda. al Abbas, isto tako Amidja poslanika sallallahu alihi wasallam, prenosi nam predaju također kod imama Ahmeda, da je upitao, odnosno da kada je Ebu Leheb umro, da je vidio ga u snu, da ga je vidio u snu, pa ga je u snu pitao šta si zatekao kod Allaha, pa je kazao, zatekao sam da me Allah kažnjava žestokom kaznom. A zatim ga je Abbas pita, a da li ti je išta veza, tvoja krna veza sa Muhammedom s.a.v. olakšala? Pa je Ebu Leheb tada kazao, jedina stvar Jedina stvar zbog koje mi je olakšano i zbog koje mi je dozvoljeno da se napijem par kapljica vode jeste činjenica da sam se obradovao prilikom rođenja Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i da sam tom prilikom oslobodio Stuebu. Pa mi je tako svaki, u svakom malo navrata u džehennemu dozvoljeno da se napijem par kapljica vode zbog te radosti, zbog te sreće koju sam osjetio prilikom rođenja Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Dakle ovo je u jednom sažetku rođenja Muhameda sallallahu alejhi ve sellem o danu i razilaženju koje je poznato kod uleme oko 12. rebiul awwala kada je rođen i o tome kako je protekao sam čin rođenja da je bez ikakvih legendi, bez ikakvih jeli stvari koje su na narodnog karaktera nego da se Muhammed sallallahu alihi wasallam rodio kao i sva ostala normalna djeca. Ono što će doći poslije, inša Allah, govorit ćemo u nastavku, odnosno u našim sljedećim druženjima. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nebina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.